Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. U svečanoj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi održana je 29. sednica aktuelnog saziva Skupštine opštine Stara Pazova. Na aprilskom zasedanju lokalnog parlamenta pred odbornicima opštine Stara Pazova našle su se 24 tačke dnevnog reda, među kojima i pretres predloga odluke o rebalansu budžeta opštine. Prihvaćena je odluka o rebalansu budžeta opštine Stara Pazova u iznosu od blizu 4 milijarde i 100 miliona dinara. Prihodi i primanja razvojnog budžeta iznose gotovo 3 milijarde i 750 miliona dinara, a prihodi iz ostalih izvora finansiranja 353 miliona 760 hiljada dinara. Na sednici Skupštine opštine Stara Pazova sve tačke dnevnog reda usvojene su većinom glasova. Prva tačka odnosila se na dodelu mandata novom odborniku Skupštine opštine, te je u okviru iste Nikolina Bečanović iz Nove Pazove iz odborničke grupe Izbor za našu opštinu došla na mesto nedavno preminulog odbornika Radivoja Đukića, položila zakletvu i postala odbornica aktuelnog saziva Skupštine opštine. Na dnevnom redu su bile i izmene i dopune programa poslovanja čistoće, vodovoda, toplane i urbanizma. Razmotreni su i usvojeni izveštaj o radu sa finansijskim izveštajem svih 10 mesnih zajednica. Staropazovački odbornici usvojili su plan rada i finansijski plan Narodne biblioteke Dositej Obradović, Centra za kulturu kao i turističke organizacije. Skupštini je prisustvovalo 44 odbornica i odbornika, a sednica je trajala oko sat vremena. Poslednja tačka dnevnog reda da bila je rezervisana za odbornička pitanja. Azerbejdžan je u ponedeljak na sednici Komiteta ministara Saveta Evrope glasao protiv pokretanja procedure za razmatranje zahteva takozvane države Kosovo za prijem u tu organizaciju. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa ministrom rada i socijalne zaštite stanovništva Republike Azerbejdžan Sahilom Babajevom i istakao da je tom prilikom zahvalio Azerbejdžanu na privrženosti međunarodnom pravu koje je ta zemlja pokazala glasanjem u Savetu Evrope, kao i da će Srbija taj čin zapamtiti. Ministar Babajev je izrazio očekivanje da će i ova godina biti uspešna za bilateralne odnose Srbije i Azerbejdžana, imajući u vidu da srpsko-azerbejdžansko strateško partnerstvo beleži snažan uspon. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas sa specijalnim izaslanikom predsednika Republike Koreje Song Min-đangom, a potpisan je i protokol o saradnji između dve zemlje. Danas smo potpisali protokol o saradnji između Republike Srbije i Republike Koreje i razgovarali o jačanju sveobuhvatnih bilateralnih, multilateralnih i ekonomskih odnosa, kao i o pitanjima od značaja i interesa za obe strane. Specijalni izaslanik Đang mi je uručio i pismo predsednika Republike Koreje Jung-Sung Jola, u kojem je moj uvaženi kolega izrazio nadu da će ova poset dati novi impuls našoj saradnji, napisao je Vučić na Instagram nalogu Budućnost Srbije AV. Još jedan u nizu koncerata klasične muzike održan je sinoć u Slovačkoj evangeličkoj crkvi u Staroj Pazovi, gde su ljubitelji umetnosti mogli da čuju majstorije na dva kontrabasa i klaviru. Onur Oskaja, poznati turski kontrabasista iz Istanbula, po drugi put je bio pred pazovačkom publikom, a sve to zbog prijateljstva i uske saradnje sa magistrom Ljubinkom Lazićem, koji je upotpunio ovaj maestralni duo kontrabasa. Klaviristkinja Senka Simonović je takođe poznata domaćoj publici od prošlog koncerta, a svojim savršenim umećem na klaviru je doprinela atmosferi uz Onura i Ljubinka. Crkvom su odzvanjala dela Baha, Špregera, Mokranjca, Saint-Saensa, Rahmanjinova, a za kraj su odsvirali baladu turskog kompozitora Fazela Seja. Publika u Slovačkoj evangeličkoj crkvi je bila, kao i svaki put do sad, očarana zvucima klasike. U Narodnoj biblioteci Dositej Obradović sinoć je predstavljen roman Milana Tripkovića Klub istinskih stvaralaca, koji je izašao 2022. godine i bio je u najužem izboru za Ninovu nagradu. On je satiričan, humorističan, podsmeva se ideologiji, a autor je tražio inspiraciju u svom okruženju koje ga, kako kaže, pritiska. Moderator programa Marija Vučković je, predstavljajući autora, istakla da ovaj roman govori o ljudskim slabostima koje dovode do
zabune i napomenula da je pre 4 godine iz štampe izašao njegov prvi roman U dalekom svetu običnih ljudi, nastao spajanjem 11 priča, čiji su likovi uvezani u jednu celinu. Milan Tripković je završio studije na katedri za srpsku i komparativnu književnost na Filozofskom fakultetu u Novom Sadu. Za najbolju predstavu na 46. zonskoj smotri pozorišnih ostvarenja Srema po oceni selektora Milana Belegišanina proglašena je predstava Miloša Nikolića Kovači u režiji Aleksandra Baka u izvođenju amaterskog pozorišta VHV iz Stare Pazove. Za najbolju mušku ulogu nagrađen je Janko Šarkezi, a za najbolju epizodnu ulogu Aleksandar Bako, kome je pripala također nagrada selektora za scenografiju, dok je Marina Bako dobila pohvalu za glumačko ostvarenje. Kovači su također najbolja predstava i po oceni žirija publike. Najbolji glumac je Janko Šarkezi, a nagradu za epizodnu ulogu je poneo Aleksandar Bako. Bako je također dobio memorijalnu nagradu Petar Jovanović Peđa, koju dodeljuje organizacioni odbor smotre. Agencija za bezbednost saobraćaja apelovala je danas na sve učesnike u saobraćaju da u vreme prvomajskih praznika obrate posebnu pažnju i budu dodatno oprezni, jer se očekuje povećan obim saobraćaja na putevima, putovanja na duže relacije i u turističke centre. Analize koje sprovodi Agencija za bezbednost saobraćaja ukazuju na to da su najčešći faktori nastanka saobraćajnih nezgoda sa nastradalim licima u vreme prvomajskih praznika neprilagođena brzina i vožnja pod dejstvom alkohola. Pešacima i biciklistima se savetuje da prilikom kretanja, pogotovo u jutarnjim i večernjim satima, nose svetliju i uočljiviju odeću, budu adekvatno osvetljeni, budu oprezni u saobraćaju, kao i da poštuju saobraćajne propise. Mopedistima i motociklistima agencija savetuje da se adekvatno pripreme za putovanja, koriste zaštitnu opremu i da obrate pažnju na vlažnost kolovoza, pogotovo u jutarnjim i večernjim časovima, da poštuju propise, da ne pretiču kolone vozila i da budu strpljivi. Crveni krst Stara Pazova i Zavod za transfuziju krvi Vojvodine pozivaju sve davaoce u subotu u osnovnu školu Hero Janko Čmelik u Staroj Pazovi da se odazovu akciji dobrovoljnog davanja krvi, koja će se sprovesti u periodu od 8 do 13 časova. Iz EPS-a najavljuje elektromontažne radove usled kojih će sutra od 9 do 14 časova bez struje biti potrošači u Belegišu u sledećim ulicama. Ulica Pere Radinovića, Dušana Gradića, Braće Vlašić, Srete Radinovića, Zdravka Kostića, Nikole Marinkovića, Srete Adamovića, zatim ulica Kralja Petra od brojeva 54 i 49 do kraja ulice, zatim Vere Miščević, ulica Steve Petrovića, Svetozara Miletića, kao i ulica Vuka Karadžića od sredine ulice pa do kraja. Sutra ujutru hladno, mestimično slab prizemni mraz. Pre podne pretežno sunčano, posle podne na oblačenje, a kratkotrajna kiša se očekuje u toku noći na severu Srbije. Najniža jutarnja temperatura od 1 do 6, najviša dnevna od 16 do 20 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji, želimo vam prijatno večer.